Pomože Bog narode Boži, Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Ovo je kanal Vidovdan. Današnji naslov emisije koju smo pripremili glasi: bez praštanja nema pokajanja. Obe ove vrline, i pokajanje i praštanje, uzrastaju iz vrline nad vrlinama, čije ime nosi sami Gospod, a to je ljubav. To su najlepši plodovi iz te uzvišene i nikad dovoljno dostignute vrline koja se zove ljubav. Ali kakav je odnos između pokajanja i praštanja? Šta je ovde veće, šta manje? Šta je starije, šta mlađe? Šta je preče i šta je važnije? Ja bih sažeo to u jednu sentencu. Pokajanje je seme, a praštanje je cvet i plod. Pokajanje koji u sebi ne nosi praštanje je praporac koji zveči i zvono koje zvoni. Dodao bih i napukli praporac i napuklo zvono. Ako u našem pokajanju pred Gospodom, kada se ispovedamo pred duhovnikom, ako nema osjećanja praštanja, ako nema spremnosti da oprostimo grehe bratu svome, ta ispovest apsolutno nema nikakvog značaja. I ako bi duhovnik dobro procenio da mi u stvari i dalje nosimo sržbu i mržnju u sebi prema bratu svome, zacelo morao bi da nas odvoji od svetog pričešća, jer za one koji se pričešćuju sa mržnjom i zlobom, pakošću, ohološću u srcu, pričešće je oganj koji spaljuje nedostojne, tako piše u jednoj molitvi svetom pričešću. Rekoh, tema: bez praštanja nema pokajanja. Šta je praštanje, rekao sam? Pokajanje je seme, praštanje je plod. Neki smatraju, ne hrišćani koji nemaju dovoljno vere, da je praštanje slabost. Ti nisi sposoban da uzvratiš istom merom, ti si slabić, ti si Nikogović, ti si zec, preplašen i tako redom. Naprotiv. Praštanje nije slabost, praštanje je snaga. Ne mišića koje nose lavovi i tigrovi, dakle onih animalnih, životinskih, nego snaga duše, snaga uma i snaga duhovnog i intelektualnog, ako hoćete, premudrog bića čovekovog. Zato praštanje nije glupost, nego premudrost, rekao bih, mudrost. Jer koga mi u stvari kažnjavamo ako u sebi nosimo pakost i neoproštaj, da tako kažem, grehova svome bližnjem? To našega bližnjeg ne dotiče. Neko nam je naneo uvredu i otišao svojim putem, a mi se bavimo tom uvredom, nosimo je u srcu, kujemo planove osveti, a svaka osveta je agresija. Dakle, nosimo mržnju, pakost, zlopamćenje. Šta je sve to? Strašni i kobni otrov u našoj duši, koji ne kažnjava i ne dotiče onoga koji je nama učinio nepravdu, nego dotiče i kažnjava nas same. Praštanje je i naše spasenje, ako sve ovo imamo u vidu. A spasenje sveta i čoveka Gospod je izvršio kroz svoj podvig na krstu. I mi se sada nalazimo u krstopoklonoj nedelji, koja se nalazi u sredini časnog posta. A hajde ovako da predstavimo malo vizuelno
časni post i ovo doba u kalendaru naše crkve od nedelje mitara i fariseja, prve pripremne nedelje, pa kroz ceo časni post, pa onda kroz veliki praznik na praznicima Vaskrs, pa sve do duhova, najpre Spasovdan pa duhovi, čitava jedna panorama istorije sveta. Jer, nemojmo se zavaravati, ima brojnih religija u ovome svetu, ali samo je hrišćanski događaj, rođenje Gospoda Isusa Hrista, rascepilo istoriju ljudskog roda na dve epohe, na epohu pre Hristovog dolaska ili rođenja i na epohu posle Hrista ili posle Hristovog rođenja. A ovi dani, od nedelje mitara i fariseja do duhova, jesu u stvari panorama drame sveta, istorije sveta. A u centru svega toga, kao što se u centru raja nalazilo drvo života i drvo poznanja dobra i zla, nalazi se krstopoklona nedelja. Krstopoklona nedelja, jer je krstom Gospod pobedio smrt. Kad kažem krstom, to znači stradanjem. Pevamo to u troparu na Vaskrs. Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt pobedi i onima koji su u grobovima životarova. Krstom, stradanjem teškim i groznim i užasnim, Gospod je platio naš greh od Adama i Eve do posljednjeg čoveka uoči strašnog suda, platio svojim stradanjem, krvlju, znojem, užasnim mukama, podnošenjem strašnih poniženja, lažnih optužbi i tako redom. I kao što kažem, se u raju nalazilo drvo poznanja dobra i zla, sa koga je jedino Gospod zapovedio Adamu i Evi da ne jedu plodove, i to je bio prvi post, i prvi prekršeni post, i prva kazna za neposlušnost i kršenje posta, tako i ovaj naš časni post, i u njemu, u centralnom delu treće nedelje časnog posta, krstopoklona nedelja, da nas upravo podsjeća u svete dane kakav značaj za nas ima krst. Dakle, eto, na krstu je Gospod izgovorio veličanstvenu reč. Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade. Nikada do sada u istoriji ljudskog roda stradalnik nije izgovorio tu reč. Obično se uzvikivalo, braćo osvetite me, živela naša ideologija, živeo naš program i tako redom, samo iz jednih usta i sa jednih usana skliznule su reči oproštaja, a to je bilo sa gospodnjih usana, sa usana spasitelja sveta. On nije žele osvetu. Osveta je agresija, osveta je zloba, mržnja, a praštanje je dobrota i ljubav. A šta je ono što je protivno praštanju? Sujeta. Zatim, samopravednost. Dakle, umišljena pravednost naša ne da nam da praštamo. Što bi mi oprostili? Mi smo pravedni. Mi smo pravednici. To slušamo onoj reči mitara i fariseja. Nemojmo tako, braći i sestre. Budimo kao onaj bludni sin koji je došao i pao pred oca i rekao, oče sagreših nebu i tebi, i nisam dostojan da se nazovem sin tvoj, primi me kao jednog od najamnika. Ponizimo se da bismo se uzvisili. Ne voli Gospod sujetne i uzvišene. Gospod hoće one koji su mali, jer malo pred Gospodom jeste veliko. Rekoh, ako ne opraštamo, nosimo mržnju u sebi. Praštanje je lek protiv te mržnje, protiv pakosti, protiv zlobe, protiv svega onoga što razara i truje naše
srce i našu dušu. Praštanje je susret sa samim sobom. Koliko mi možemo, koliko imamo kapaciteta, koliko imamo snage da pobedimo sebe, da pobedimo mržnju i da iscelimo i popravimo sebe. Oprostiti. Bukvalno, ta grčka reč prevedena na srpski jezik znači pustiti to. I mi imamo u narodnom govoru, kada neko se žali da mu je neko učinio neko zlo, a dobar i premeni čovjek i prijatelj njegovom kaže, ma pusti to. I mi kažemo često, ma pusti to, pređi preko toga kad sami sa sobom svodimo račune u sebi, kažemo svojim mislima, ma pusti to, pređi, idu bolji dani, popravit će se taj, šta imaš od toga da ga mrziš, samo sebi nanosiš zlo. Ne treba dakle mrzeti. Sjećam se reči svetog Ave Justina, često je u besedama svojim i u razgovorima poučavao narod da treba mrzeti greh, ali voleti grešnika. Moram da priznam da mi to nije bilo dovoljno jasno, često. I tek negdje sam kasnije shvatio u stvari i razumeo na svom primjeru, lično. Koliko puta napravi neku glupost, kažem neku iskričenu reč, nepotrebnu, prema voljenoj osobi, majici, ocu, bratu, prijatelju. I onda se gorko kaje. Prezirem tu reč, nosim gorčinu što sam izgovorio i gledam da što pre to ispravim, ali ne mrzim sebe. Ne mrzim sebe, niti pomišljam na osvetu prema sebi. Naprotiv, želim da poravnjam, iscelim tu gorku reč. Tako isto treba da se odnosimo prema našem bližnjem. Jer odnos prema našem bližnjem, kakav treba da bude? Isti onakav kakav imamo prema sebi. Kako je Gospod rekao? Ljubi bližnjega svoga, kako? Kao samoga sebe. Pa, kao što ne osuđujemo sebe, a osuđujemo ono i greh koji smo počinili i na pokajanju plačemo pred duhovnikom i kajemo se i žalimo što su to učinili, zatim mirimo se sa svojim bratom, isto tako ne mrzimo čoveka, ali mrzimo samo onaj greh i gledajmo da što pre se pomirimo sa njim. Jer Gospod je rekao, kada dođeš pred oltar da prineseš dar, a šta mi prinosimo danas, to nije više stari zavet, prinosimo hleb i vino koje na svetoj liturgiji se pretvara u istinito telo i krv Gospodnju i mi se time pričešćujemo. I kaže Gospod, ako imaš nešto na brata svoga pa se setiš tu, ostavi dar svoj pred oltarom, idi i pomiri se sa svojim bratom, jer bit će uzaludan tvoj dar ako se nisi pomirio. I gle, ako pratimo poredak svete liturgije, vidjet ćemo da pred samo pričešće, pred one reči kada će sveštenik uzeti agnec, dakle samo telo Hristovo i podići reći, pazimo svetinje svetima, mi pevamo molitvu Oče naš, a šta u centralnom delu ove molitve izgovaramo? Oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svoji. Dakle, moramo oprostiti dugove prema svojim bližnjima da bi Bog oprostio nama. Ko nam je dao za to primjer? Malo pre rekoh da je časni post, strasna sedmica, krstopoklona nedelja, dakle osobito te nedelje i dani posvećeni krstu, da su za nas naša najveća pouka, jer to je naša pobjeda. Vaskrsenja ne biva bez smrti i bez krsta. Krstovaskrsna žrtva. Ugledajmo se na Gospoda Hrista. Gledajmo ovu scenu. On prikovan na krst sa četiri klina. Na glavi mu trnov venac. Iz njegovo lice i telo kipti znoj i krv. Ispred njega
strašna scena. Čopor razbesnelog naroda i rulja. Ista ona koja je samo pre 7 dana na cveti, kad pre 4-5 dana, jer ovo je veliki petak, kada je ulazio u sveti grad Jerusalim, klicali su mu Osana sinu Davidovu blagosloven koji dolazi u ime gospodnje, car Izrailjev, ista ta usta, iste te usne, isti taj narod, sada uzvikuje kao čopor, razbesteli i divlji, ozvereni, raspni ga raspni i priziva proklestvo na sebe, krv njegova na nas i na našu decu. A on, sve milostivi čovekoljubac, ljubav, sav satkan od ljubavi i praštanja, gleda u sve to i u njegovom srcu se javlja ljubav i sažaljenje i podiže svoje oči nebu, svome nebeskom ocu i kaže: Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade. Zbilja, svaki grej koji čovjek čini radi u neznanju, ne u onom bizarnom neznanju, nego u jednom stanju da je čovjek izvan sebe. Dakle, ne znam šta mi bi, kažemo nekada kada učinimo greh. I to je stvarno jedno stanje čovekovo kada on pada u vlast satane. I tog trenutka i tog momenta kada čini greh, on je pod vlašću i u carstvu satane i čini zbilja jedan nerazuman postupak. Zato se Gospod i moli za svoj narod da Gospod oprosti njima koji ne znaju šta rade. Neka nam to, braću i sestre, bude primjer. Postavlja se ovde pitanje, stalno se o tome pitam, da li je Gospod uslišio Hristovu molitvu, njegov nebeski Otac, i da li je oprostio tu nepravdu nanetu svome sinu. Opraštanje naše ne umanjuje nepravdu onoga koji je počinio, ako se on nije pokajao i ako nije podneo žrtvu i pokajanje za svoj greh. Nemojmo se zavaravati. Ako smo mi oprostili, to ne znači da je onaj nanosilac tog zla dobio oproštaj. On sam pre svega mora da se pokaje. Taj čin praštanja pre svega je naš lični čin i čin našeg ličnog isceljenja. Jer, vidite, pokajanje je seme, a praštanje je plod. Kakav je to plod? To je plod da se mi oslobađamo mržnje, rana, mržnje, zlobe, pakosti, planova za osvetu, teške muke koju nosimo u sebi prema svome bližnjem. I to je strašan teret. I to je nagrada, praštanje je nagrada nama samima da se svega toga oslobodimo. Dakle, rekoh malo pre da bukvalno provedena grčka reč oprostiti znači pustiti. I ne mogu da se opet ne vratim mojoj zemljakinji, Brankovinskoj vili, Desanki Maksimović i njenoj predivnoj pesmi koja nosi naslov Znak krsta. I peva ova hrišćanska vila: Moj veliki znak krsta je kad praštajući mahnem rukom. Ma pusti to. Dakle, hoću da podvučem snažno šta znači ta reč pusti to i kakav nam mu celebnu moć daruje i donosi. On me vezuje, nastavlja pesnikinja, za prijatelje i neprijatelje. Bez njega bih ostala sama pod suncem. On me miri sa nebom. Bez njega bi mi se duša pretvorila u veliku pomrčinu mržnje. Treba li nam to u srcu, ta pomrčina, taj mrak, ta zloba? Taj teret ne treba. I kaže Desanka: Njime se krstim budeći se na gorkom uzglavlju ljubavi. Njime ću se prekrstiti na posljednjem pragu zemlje i na prvom stepeniku oblaka. Hoće li to biti dosta za malu ljudsku dušu?
pita se ova divna poetesa u ime svih nas, hoće. Ništa Gospod tako ne voli, odnosno ništa Gospod tako snažno ne voli nego mržnju, a opet s druge strane, ništa tako Gospoda ne raduje nego kad njegova deca žive u ljubavi i praštanju. I u onoj čuvenoj priči o caru koji je oprostio jednome svom dužniku 10.000 talanata, ogromno blago, i pustio ga da ide, oprostio mu je velikodušno, ovaj je otišao, to je Mateo evanđelje 18. glava, 30. stih, dakle, on otišao i našao svog drugara koji mu duguje neki tričavi 100 dinara, pritisuo ga, optužio, bacio ga u tamnicu, a onda prijatelji njegovi dojave gospodaru ovome šta je uradio ovaj što mi je oprostio dug, i on ga poziva i kaže: zli slugo, oprosih tebi veliki dug, a ti si za mali dug svoga drugara kaznio. Bacite ga u tamu krajnju gde će biti plač i škrgut zuba. Na pitanje apostola Petra koliko puta da oprostim bratu svome, da li 7 puta postavljeno Hristu, Gospod odgovara: ne 7 puta, nego 7 puta 70, dakle beskrajno. Nemojmo se sablažnjavati i govoriti: pa oprostio sam jednom, oprostio sam drugi put, pa dokle to? Dakle, praštanje mora biti neprestano, jer ono je pre svega lek za našu ličnu mržnju, pokazatelj našeg ličnog hrišćanskog kapaciteta i snage, i ono je sve lek, kako je govorio Svet Java, ćelijski otac Justin. Ja vam savjetujem i sebi i vama da u toku ovoga časnog posta, dok postimo, što je potpuno marginalno u odnosu na sve ono uzvišeno šta časni post u sebi nosi, da je praštanje u ovoj krstopoklonoj nedelji centralna tema, i da ona mora iz ove centralne nedelje, kao sa onog drveta života u raju, koje je bilo izvor života i svega, da se širi na sve strane kao granato drvo pokraj hladovito pokraj izvora, da se napajemo vodom, žedni i umorni, i zaklanjamo se od žege i sunca i sparine, greha i smrti ovoga sveta. Dakle, praštajmo, učimo se praštanju, učimo se vrlini, popravljajmo sebe, mirimo se sa svojima bližnjima i čekajmo Vaskrs. A onda, u nedelji Vaskrsa, kroz ove sve nedelje na svetim liturgijama, sjedinjujemo se sa Gospodom Hristom, ali dostojni. Dostojni jer smo izmirili se sa braćom svojom, sa bližnjima svojim, sa sestrama svojim, i primimo dostojni dar, odnosno Hrista u sebe. Idimo i pronosimo Hrista kroz narod, budimo putir koji hoda kroz narod, sunce koje greje toplotom, osmeh koji zari naše bližnje u ovom svetu čemera i tuge. Budimo primjer svima, budimo hrišćani, jer nema većega, uzvišenijega zvanja nego biti hrišćani. Hrišćanin je, rekao je Seren Kjerkegor, veliki mislilac, veliki hrišćanin, hrišćanin je ređi od genija. Teško jeste, ali nije nedostižno. Evo, krenimo sa praštanje. Zato smo izabrali u centru ove nedelje ovu priču o praštanju. Hvala vam što ste bili zajedno sa nama, dragi prijatelji, u ovoj emisiji. Želim vam mnogo snage duhovne u srcu da oprostimo jedni drugima. Ljubimo jedni druge kao što volimo sami sebe. Praštajmo jedni drugima. I na kraju, naša poznata sentenca i lozinka: čuvajmo druge od sebe, a nas će čuvati Bog. Amin.